U prostorijama opštinskog odbora Demokratske stranke na konferenciji za novinare predstavljena je nova odbornička grupa pod nazivom Moja Pazova, koju su formirali Demokratska stranka, Zelena stranka i Pokret za opštinu Nova Pazova. Hoću da kažem da je prva ideja oko koje smo se okupili formiranje tri manje opštine od postojeće opštine Stara Pazova, i to Stara Pazova sa Vojkom, Krnješevcima i Golubincima, Nova Pazova kao zasebna opština i Podunavlje kao treća opština. Formiranjem ove odborničke grupe Pokret za opštinu Nova Pazova nastavlja da se bori za ostvarenje svog cilja, a to je stvaranje opštine Nova Pazova. Ovim putem želim da istaknem da ovo nije politička koalicija. Zašto? Zato što Pokret za opštinu Nova Pazova nije politička stranka, ali također želim da istaknem da Pokret za opštinu Nova Pazova želi da sarađuje sa svim opcijama, odnosno pojedincima, udruženjima, grupacijama koji podržavaju ideju opštine Nova Pazova. Stvaranjem tri manje lokalne samouprave jednostavnije bi se rešavali važni komunalni problemi, smatra Vladimir Antonijević, govoreći u ime Zelene stranke. Verujem da bi se na ovaj način lakše i brže završila kanalizaciona mreža u svim naseljima, jer bismo umjesto jednog velikog i komplikovanog projekta imali tri manja. Manja teritorija značila bi i veću kontrolu, odnosno sprečavanje novih i uklanjanje postojećih divljih deponija. Što se tiče poljoprivrede, od sredstava koje bi dobile manje lokalne samouprave, lakše bi se rešavali problemi koje imaju poljoprivrednici sa ovog prostora, ističe Jan Đurčik ispred opštinskog udruženja poljoprivrednika. Ono što bi se zalagali, to je izgradnja pomoćnih puteva na relaciji Inđija-Nova Pazova, koji bi rešili problem, znate i sami koji ste vozači, da ukoliko se pojavi neka poljoprivredna mehanizacija na putu, da dolazi do velikih kolona, velikih zastoja, u kišnom periodu je to blato, pogotovo izgradnja više i kvalitetnijih otresišta u mesnim zajednicama naše opštine,